Dobrodošli u BDC Vijesti. Skupština usvojila rebalans budžeta za 2018. Podržan produžetak roka na izgradnji obilaznice. Izetbegović o gradnji Pelješkog mosta. Hrvatska ugrožava prava BiH na pristup otvorenom moru. Bilans požara u Grčkoj. 91 poginuo, 25 nestalo. Skupština Brčkog distrikta je na vanrednoj sjednici usvojila rebalans budžeta za 2018. godinu u iznosu od 1.089.000 maraka. Ova sredstva su iz unutrašnje preraspodjele, tako da nema novih prihoda. Rebalans budžeta je prema riječima nadležnih bio potreban kako bi bila obezbijeđena sredstva za finansiranje otklanjanja tehničkih nedostataka na zgradi policije, čija izgradnja se najvećim dijelom finansira sredstvima Evropske komisije. Na ovaj način mi smo obezbijedili i te neophodne uslove. Ja se nadam da zgrada policije bude završena u najkraće roku, možda i čak i do kraja godine. Tokom rasprave o rebalansu bilo je dosta kritika na račun procesa izgradnje zgrade policije i načina na koji je ona do sada građena. Pored amandmana za zgradu policije u proceduru su ušli amandmani kojima su obezbiđena sredstva za transplantaciju bubrežnog bolesnika, potom je dio sredstava usmjerena izgradnju obdaništa u Ilički i Klancu. Što se tiče obdaništa, dajem punu podršku, bolje da ulažem u obdaništa nego u zatvore, mada zatvori, kako skrijem, nekima će više trebati nego obdaništa. A što se tiče zgrade policije, pa imao sam obavezu i duševnu i moralnu da se javim, jer sam ja bio inicijator, pokretač pitanja, pretvorio sam tu informaciju i to se vuklo nekih 6-7 mjeseci, čak smo donijeli zaključke da će u roku neka 3 mjeseca, 90 dana donijeli se zaključci da će utvrditi odgovornost koliko nedostaje sredstava. Međutim, ni danas dan niko nije ništa ni odgovarao, ni je procesuiran, ali eto, meni ostaje da pričam i dalje. Također su izdvojena sredstva za finansiranje naknada za članove vlade. Rebalansom su također izdvojena sredstva za finansiranje naknada za članove vlade koji su u prethodnom periodu podnijeli ostavke. Nadležni su naglasili da će najvjerovatnije do kraja godine biti potreban još jedan rebalans budžeta. Skupština distrikta Brčko je na svojoj posljednjoj sjednici prije ljetne pauze dala saglasnost i na aneks ugovora za izgradnju obilaznice, kojim je produžen rok na 15. maj 2019. godine. Iako je bilo dosta diskusija oko ove tačke, ona je na kraju dobila podršku nakon što su iz javnog preduzeća Putevi detaljno obrazložili razloge ovakvog zahtjeva. Aneks će omogućiti prije svega početak plaćanja podizvođačima za radove nakon isteka originalnog roka. Osnovne dvije stvari zbog kojih se pravi aneks su upravo datum koji je istekao i iznos koji neće biti dovoljan. Objektivno završetak radova se konačno vidi. Mi mislimo da će do kraja godine najveći dio toga u skladu sa aneksom biti urađen, a objektivno januar mjesec nije baš nekakav rok kad bi takav jedan objekat trebalo završavati i smatramo da taj dodatni rok u proljeće naredne godine koji će ostati bit će adekvatno iskorišten za te neke lijepe završne radove prije samog otvaranja. Miškić tvrdi da su procedure ispoštovane uz potrebne saglasnosti, te da je aneks najbolja odluka. Ako je točno ono što mene zanima, ako je točno da je to jednako tako posljednje izdvajanje, ja ću biti sretan, nadam se da ima dovoljno ozbiljnosti i u menadžmentu javnog poduzeća Ceste i u samom direktoru javnog poduzeća da će vrlo odgovorno pristupiti ukupnim poslovima za realizaciju ovog projekta. Meni se čini da oni to rade vrlo ozbiljno, vrlo odgovorno i nadam se da će tako ostati, da ćemo zaista vidjeti svjetlost dana i da ćemo vidjeti taj projekat. Postupajući po prijedlogu tužilaštva Brčko distrikta, Osnovni sud u Brčkom produžio je pritvor licima sa inicijalima DL i MK, osumnjičenim da su prije mjesec dana u Čađevcu kod Brčkog iz kuće starijeg lica otuđili im veću količinu novca. Pritvor dvojici osumnjičenih za krivično djelo teška krađa produžen je zbog opasnosti da bi mogli uništiti, sakriti, izmijeniti ili krivotvoriti dokaze ili tragove važne za krivični postupak ili ga ometati uticajem na svjedoke, saučesnike ili prikrivače. Nakon produženja pritvora osumnjičenim, tužilaštvo u saradnji sa policijom distrikta nastavlja intenzivno sprovoditi istragu u ovom predmetu usmjerenu na dalje prikupljanje dokaza za krivično djelo teške krađe.
Najava da će Republika Hrvatska otpočeti radove na izgradnji Pelješkog mosta, ignorišući protivljenje nadležnih institucija Bosne i Hercegovine i odredbe Konvencije UN-a o pravu mora, predstavlja flagrantno ugrožavanje suverenog prava Bosne i Hercegovine na pristup otvorenom moru, poručio je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakir Izetbegović. U saopštenju za javnost Izetbegović ističe da Republika Hrvatska već duže od 12 godina izbjegava da sa Bosnom i Hercegovinom postigne dogovor o razgraničenju koji mora prethoditi ostvarivanju prava Hrvatske da povezuje svoje teritorije i ostvarivanju prava Bosne i Hercegovine na pristup otvorenom moru. On je podsjetio da je predsjedništvo BiH 2007. godine usvojilo zaključak i zvaničnim aktom zatražilo od Hrvatske da zaustavi gradnju Pelješkog mosta dok se ne riješi otvoreno pitanje vezano za identifikaciju morske granične crte i pristupa Bosne i Hercegovine otvorenom moru. Predsjedavajući predsjedništva BiH je upozorio da su institucije Hrvatske sve vrijeme bile upoznate sa nedvosmislenim stavom Bosne i Hercegovine. Nastavit ćemo vijestima iz naše zemlje. Potpredsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Milan Dunović danas je najavio mogućnost podnošenja apelacije Ustavnom sudu ukoliko mu predsjedavajuća Doma naroda Federacije BiH Lidija Bradara dostavi zvanični dokument u kojem se poziva na pitanje vitalnog nacionalnog interesa kada je predložena smjena potpredsjedavajućeg Doma naroda iz reda srpskog naroda Drage Puzigaće. Ukoliko taj dokument ne postoji, prekršen je poslovnik i zloupotrijebljen je položaj jer se na dnevni red to nije ostavilo. Ukoliko pak dokument postoji, vitalni nacionalni interes je pokrenut protuustavno za nešto što Ustav prepoznaje kao ostala pitanja, kazao je Dunović. Naglasio je da ako postoji dokument o pokretanju vitalnog nacionalnog interesa, da će se obratiti Ustavnom sudu Federacije BiH jer, kako kaže, ima pravo da zatraži zahtjev na ocjenu ustavnosti bilo kojeg propisa. Dunović smatra da Bradara i HDZ na ovaj način pokušavaju izbjeći apelaciju Ustavnom sudu kada je u pitanju prijedlog zakona o izbornim jedinicama i broju delegata u Domu naroda Parlamenta Federacije BiH. Ured za reviziju institucije Bosne i Hercegovine za 4 državne institucije dao je mišljenje sa rezervom i skretanjem pažnje u svom izvještaju o reviziji financijskog poslovanja institucija Bosne i Hercegovine za prošlu godinu. To su Ministarstvo vanjskih poslova, Ministarstvo odbrane, Ministarstvo civilnih poslova i Institut za akreditiranje Bosne i Hercegovine. Naime, jedna institucija je dobila mišljenje sa rezervom na usklađenost sa zakonima i propisima, dvije institucije na financijske izvještaje te jedna institucija i na usklađenost i na financijske izvještaje. Istovremeno, 56 institucija dobile su pozitivna mišljenja uz skretanje pažnje, a 13 pozitivno mišljenje. U jednom slučaju, uslijed ograničenosti opsega revizije, ured se suzdržao od davanja mišljenja. Ured za reviziju institucija BiH završio je ciklus financijskih revizija za institucije Bosne i Hercegovine za 2017. godinu, a revidirane su 74 institucije. Predsjednik SDS-a Vukota Govedarica ocijenio je danas da situacija kada je riječ o migrantima nije alarmantna, ali da institucije Republike Srpske, Federacije Bosne i Hercegovine i BiH moraju biti spremne ukoliko bi se za 2 ili 3 mjeseca stanje promijenilo. Komentarišući inicijativu vladajuće koalicije u Republici Srpskoj da bude formirano operativno tijelo koje će pratiti kretanje migranata u RS-u, Govedarica je rekao da to kao i svako drugo pitanje zavređuje pažnju, ali i da dobija politički kontekst. Govedarica smatra da je ministar sigurnosti Bosne i Hercegovine u vijeću ministara Dragan Mektić spreman da podigne policijsku agenciju na noge i sve stavi na raspolaganje da bi se zaštitila granica u slučaju da dođe do eskalacije migrantske krize. Vjerujem da svi zajedno možemo odgovoriti zadatku i BiH može pokazati političku stabilnost, rekao je Govedarica. On je dodao da institucije Europske unije moraju da znaju da bi prevelik ulazak migranata apsolutno narušio stabilnost Bosne i Hercegovine te odbacio ideje da se u BiH stacioniraju migranti, a zato obezbijedi financijska podrška Europske unije. Ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine Mirko Šarović ocijenio je da se domaća proizvodnja najbolje štiti poticajima i razvijanjem širokog spektra podrške te ukidanjem brojnih nameta. Šarović smatra da u ovom trenutku nije moguć dogovor na svim nivoima u Bosni i Hercegovini o zaštiti domaće proizvodnje jer postoji mnogo nerazumijevanja na svim nivoima i na svim strukturama društva. Prema njegovim riječima, zaštita se uvodi podrškom domaćoj proizvodnji putem poticajnih mjera, razvijanjem širokog spektra
podrške kroz budžete entiteta i lokalnih zajednica, uvođenjem kategorije plavog dizela, podrškom sistema za navodnjivanje, za iskorjenjivanje bolesti, privlačenjem investicija, osiguranjem projekata, nabavkom mehanizacije. On je naglasio da se domaćoj proizvodnji može pomoći modernim zakonodavstvom, rasterećenjem obaveza davanja, smanjenjem njihovog udjela u različitim necarinskim taksama i drugim dažbinama koje se plaćaju. Ostanite uz BDC. U nastavku između ostalog pogledajte. Veče šansona i sevdaha upriličeni u Brčkom. U organizaciji FK Izbor u toku drugi memorijalni turnir Šahidima Broduše. Održan treći BH Color Fest u Brčkom. Bilans požara u Grčkoj, 91 poginuo, 25 nestalo. Bošnjačka zajednica kulture Preporod Brčko organizovala je nesvakidašnji umjetnički program Veče šansone u subotu 28. jula ispred zgrade Islahijeta. Dan kasnije u istom ambijentu upriličeno je i Veče sevdaha na oduševljenje Brčaka. Vjerovatno po prvi puta u novijoj istoriji Brčkog, večernji program posvećen je francuskoj šansoni. Poseban značaj ovom događaju daje činjenica da je francuske šansone izveo Zdravko Dovedan Han, profesor informatike na Zagrebačkom sveučilištu, koji je rođen u Brčkom gdje je završio osnovnu i srednju tehničku školu. Što sam ja radio ovih 48 godina, postigao sam stvarno dosta toga kao profesor. Međutim, uvijek sam imao neku poseban hobi, a to su francuske šansone. Još dok sam bio u Brčkom, sa 12 godina sam počeo slušati po vašem izboru. To je emisija Zagreb, prvi program, koja i dan danas traje posle 12 sati, nedjelju 12 i 15. I tada sam slušao 60. godina Edith Piaf, Gilbert Bécaud, Yves Montand. Šansona se miješala sa uticajima bluza, roka pa i sa duhovnom muzikom, no osnovne karakteristike je zadržala poput lijepog teksta, sjajne muzike i sugestivne interpretacije. Iako najveću reputaciju uživa u rodnoj Francuskoj, šansona svoje uticaje manifestira u više smjerova, od italijanskih kancona do protestnih pjesama Boba Dilana. Želim spomenuti također da su neki Francuzi kroz mirovne misije i intelektualna i znanstvena istraživanja i interesovanja pisali o Brčkom. Jedna mlada francuskinja je svoj doktorski rad posvetila Brčkom, istraživala je pitanje životologoraša nakon rata. Brčazi su uživali u bogatom repertuaru poznatih šansona, a mogla se čuti i poneka italijanska kancona. U organizaciji FK Izbor Brčko u subotu je počeo drugi memorijalni nogometni turnir Šahidima Broduše i četvrti memorijalni turnir Avdić Šemsudin Šema. Turnir traje tri vikenda, a prvog vikenda odigrane su utakmice u kategoriji seniora. Kroz organizaciju memorijalnog turnira nastavljaju se čuvati uspomene na saborce i šehide, a putem sporta i sportskog druženja šalju se poruke mira. Fudbalski klub Izbor i ove godine organizira taj turnir i mi ćemo nastaviti, ovo će biti tradicija, mi smo u tome odlučni. Nastojali smo da poduzmemo sve što je potrebno kako bi priredili jedan ozbiljan, kvalitetan turnir, o čemu govore i same ekipe koje učestvuju. Na memorijalnom turniru Šehidima Broduše i četvrtom memorijalnom turniru Avdić Šemsudin Šema, drugog vikenda 4. i 5. avgusta učestvuju veterani. 11. i 12. avgust igraju mališani iz kategorije Pjetlići pioniri. Nastavit ćemo u narednom periodu u skladu sa svojim mogućnostima, u skladu sa mogućnostima i raspoloživim sredstvima, obzirom da sredstva za sport, evo vidite kako se dijele, kako se raspodjeljuju. Ako bude dobre volje, nastavit ćemo da učesnike proširimo i na region, što znači zašto ne pozvati i naše sportske prijatelje iz Republike Srbije. Na spomeniku šehidima i poginulim borcima Broduše položeno je cvijeće i odata počast. Pobjednik turnira iz kategorije seniori bila je ekipa nogometnog kluba Gradina Srebrenik, koja je nakon 11 teraca bila bolja od NK Gornji Rahić sa rezultatom 6-5. Color Festival, jedinstvena manifestacija u regionu, održana je prethodnog vikenda u Brčkom na poligonu bescarinske zone.
igra različitim bojama kao i fenomenalni nastupi preko 30 domaćih, regionalnih i svjetskih DJ-eva na dvije festivalske bine obilježilo je 12 zaboravna dana. Više od 2000 ljudi je uživalo u zvukove elektronske muzike. Boja u prahu se bacala na svaki okrugli sat, što je dodatno za posjetioce doprinijelo euforiji festivala. Ovo mi je druga godina kako dolazim na ovaj festival, stvarno je dobro, muzika je dobra, odlična, boje su stvarno dobra, atmosfera je predobra i svakom preporučuje da dođe ovdje bez imalo kajanja. Sam Color Festival promoviše različitosti u vidu šarenih boja koje predstavljaju različitost ljudi, karaktera, nacionalnosti i vjere. Ideja različitosti je upravo cilj kojim se vodi festival i veoma je značajan za povezivanje mladih širom regiona. Elektronska muzika je univerzalni jezik svih ljudi na svijetu. Imamo prvi put ove godine internacionalno DJ zvijezdu. U pitanju je Karim Mika iz Egipta, ali živi u Holandiji. To je prva ruka Afrojacka. Afrojack je u top 10 na DJ Magu. Tako da trućemo se iz godine u godinu da dovodimo internacionalni izvođače kako bi privukli ljude sa strane. To je neki dugoročni cilj. Nakon održavanja trećeg BH Color Festivala može se i kazati da je već postao tradicija u Brčko distriktu, pa nam od organizatora stiže poruka. Vidimo se u 2019. Broj poginulih u požarima koji su od ponedjeljka protusnjali istočnom Atinom, a koji su bili najsmrtonosniji u Europi od 1949. godine, porastao je na 91, saopštile su grčke vlasti. Broj nestalih u vatrenoj stihiji, koja je naročito pogodila primorski gradić Mati, zvanično je dostigao 25, nakon što su nestanak prijavile njihove porodice. Vatrogasna brigada je saopštila da je brojka od 25 nestalih ustanovljena nakon pregleda svih dostupnih informacija i izvještaja. Forenzička služba je do sada završila proces identifikacije 59 tijela nastradalih, dok treba da identifikuje još 28. Još 4 osobe podlegle su povredama u atinskim bolnicama poslije požara, saopštio je Nacionalni centar za zdravstvene operacije. U nastavku još nekoliko vijesti iz svijeta. Najmanje 6 ljudi poginulo je u šumskim požarima koji su zahvatili Sjevernu Kaliforniju, a eksperti upozoravaju da će se vatrena stihija intenzivirati. Požari su do sada zahvatili površinu od 32.374 hektara. Vlasti su saopštile da je 6. žrtva pronađena u blizini grada Redinga, u oblasti u kojoj je naređena evakuacija. Žrtva nije identifikovana, ali vlasti navode da se radi o osobi koja je odbila da se evakuiše, piše Daily Mail. Strahuje se da će snažni vjetrovi koji se najavljuju samo dodatno pogoršati situaciju. Oko 12.000 vatrogasaca bori se protiv 17 požara u različitim dijelovima Kalifornije. Oko 50.000 ljudi moralo je da napusti svoje domove, a uništeno je više od 500 objekata. Najmanje 16 osoba poginulo je, a oko 160 ih je povrijeđeno u nedjelju nakon potresa jačine 6,4 stepena na turističkom otoku Lombok, na jugoistoku Indonezije, objavile su lokalne vlasti. Taj snažan potres izazvao je paniku. Stanovnici su bježali iz svojih kuća, a gosti iz hotela. Više od 500 planinara blokirano je na planini Rinjani, na indonežanskom ostrvu Lombok. Spasilačke ekipe pokušavaju da pomognu planinarima koji su zaglavljeni na dvije kote na planini nakon odrona zemlje koje su blokirale neke planinske rute. Građani Zimbabve danas su glasali na prvim izborima na kojima na glasačkim listiću nije bilo imena dugogodišnjeg predsjednika Roberta Mugabea i koji bi mogli da donesu međunarodni legitimitet, investicije, ali i da označe dalju stagnaciju oko glasanje bude neregularno. U zemlji željnoj promjena poslije ekonomske i političke paralize tokom gotovo 4 decenije Mugabeove vladavine, pravo glasa ima oko 5,5 miliona ljudi. Glavni rivali na predsjedničkim izborima su predsjednik Emerson Mnangagwa, nekadašnji potpredsjednik koji je prošle godine preuzeo vlast od Mugabea, i advokat i sveštenik Nelson Chamisa, koji je tek nekoliko mjeseci na čelu najveće opozicione partije. Na izborima se glasa za predsjednika, poslanike i lokalne odbornike. Vladajuća Kambodžanska narodna stranka saopštila je danas da je osvojila svih 125 mjesta u parlamentu na opštim izborima koje su kritičari ocijenili kao namještene, prenosi Reuters. KNS je osvojila 77,5% glasova i sva poslanička mjesta, rekao je portparol te stranke,
Soke Isan javlja Reuters. U nedjelju je iz KNS-a saopšteno da su osvojili najmanje 100 mjesta. Bijela kuća je navela da će razmotriti korake, uključujući i produženje viznih ograničenja za neke članove kambodžanske vlade, kao odgovor na izbore u kojima premijer Hun Sen nije imao nikakvih značajnih izazivača. Porodice putnika aviona kompanije Malaysia Airlines na letu MH370 rekli su da konačan izvještaj koji je danas objavila malezijska vlada ne nudi nove podatke o uzroku nestanka aviona. U izvještaju se međutim preciziraju greške kao i smjernice i protokoli koji nisu poštovani. Izvještaj vlade uslijedio je 2 mjeseca nakon što je Malezija otkazala podvodnu potragu za avionom koja je financirana iz privatnih izvora. Avion na letu MH370 sa 239 osoba nestao je tokom leta od Kuala Lumpura do Pekinga 8. marta 2014. godine. Ovo je jedna od najvećih svjetskih misterija u oblasti avijacije. Toliko u BDC vijestima. Hvala vam na pažnji i ugodno večer.